Fudbal. 3 iznenađenja dogodila su se u 19. kolu domaćeg prvenstva. Budućnost je remizirala sa Petrovcem, Mogren je poražen od Dečića, a Sutjeska od Koma. Kiks budućnosti iskoristio je Rudar koji ima 5 bodova više od jedinog rivala za prvu poziciju. Borba za treće mjesto bit će vrlo zanimljiva jer 4 ekipe, Grbalj, Mogren, Zeta i Lovćen, imaju isti broj bodova. Za opstanak se bori 6 timova, razlika između sedmoplasirane Sutjeske i posljednje Koma je samo 6 poena. Rudar se poslije jučerašnje pobjede učvrstio na prvoj poziciji. Aktuelni šampion Mogren doživio je novi debakl, a subotnja utakmica u Nikšiću potvrdila je da je ozbiljna kriza zahvatila ekipu budućnosti koja je u 2 proljećna kola osvojila samo bod. Rudar je juče pobjedio fudbalere Lovćena sa 3:0. Revanširao im se za jedini jesenji poraz u Pljevljima i povećao prednost u odnosu na drugoplasiranu budućnost na 5 bodova. Pljevljaci su se juče predstavili u znatno boljem izdanju nego u premijernoj proljećnoj utakmici sa Grbljem i pokazali da su dobro ukomponovana i spremna ekipa. Mislim da rezultat kad se čuje 3:0 jeste ovako deluje ubedljivo. Jeste pred kraj bilo onako malo više igre i sve, ali do kraja se nije znao pobednik, ali zadovoljan sam. Vodeći tim šampionata ima cilj da u preostale 3 utakmice sa Zetom, Mogrenom i Komom ostvari povoljne rezultate, završni dio takmičenja dočeka na čelnoj poziciji i tako obezbijedi povoljniji raspored od budućnosti. Budućnost je igrala neriješeno sa Petrovcem, rezultat 1:1 i pokazala mnogo slabosti u igri. Jasno je da je sa takvom igrom nemoguće voditi ravnopravnu trku za prvo mjesto, kao i da je za potpuni oporavak potrebno duže vrijeme. Jeste rezultat iznenađenja kad se kaže Petrovac budućnost, ali s obzirom na trenutno stanje budućnosti, znači izostanak nekih igrača i igre Petrovca, onda to i nije neko veliko iznenađenje. Najtrofejniji crnogorski stručnjak Dejan Vukićević po prvi put u trenerskoj karijeri izgubio je 2 susreta za redom. Mogren je poslije debakla u Nikšiću pokazao nemoć i u susretu sa Dečićem, koji je pobjedio sa 2:0 i osvojio važne bodove. Dečić je i kroz pripremni period, znači pokazio. To je još jedna od ekipa koje su se i adekvatno pojačali i dobro radili u pripremnom periodu i imali rezultat, iako u prvom kolu nisu, ali oni su i u prvom kolu odigrali dobro. Mogren, mislim da je malo još uvijek rastrzan stanjem u klubu, tek sad dobiju šansu neki mlađi igrači, tako da je za to potrebno neko vreme. Sigurno će Dejan Vukićević to skockati, ali potrebno je vreme opet da bi se ti mladi igrači navikli na zahtjeve Mogrena koji stalno igra na pobedu. Razočarala je i Sutjeska u duelu sa Komom, koji je prvenstvenu pobjedu čekao 14 kola i ostao u trci za očuvanje prvoligaškog statusa. Po meni to je najveće iznenađenje kola, za mene lično, zato što ekipa koja je pobedila Mogren, Sutjeska, sa onakvom igrom, sa svim onim što su pokazali, pre samo 7 dana, znači imali su i dobre uslove, sad protiv Koma, nisu očigledno ponovili to. Kom, verovatno je motiv bio veći na strani Koma. Sutjeska nisam gledao utakmicu, ali verovatno nije istračala kao protiv Mogrena, to se osjetilo, a ovde u ovoj ligi ukoliko u svaku utakmicu ne uđete 100%, ne možete nikog pobediti. Ulogu favorita u 19. kolu opravdao je Grbalj u susretu sa solidnim Mornarom, rezultat 2:0, kao i fudbaleri Zete koji su u utakmici sa Beranama uspjeli da zabilježe minimalnu pobjedu. Grbalj igra odlično, međutim, juče nije bio baš na onom nivou na kome može. I teren je bio težak. Mornar koji se također dobro pojačao, došao sa puno samopouzdanja posle pobjede nad budućnosti. Eto, povratnik Bošković je ponovo potvrdio da je strelac broj 1 u trenutno u Crnogorskoj ligi i zato sam gledao na pripremama. Vidi se da su dobro organizovana ekipa, iako su ostali bez 2 možda i ključne igrača, vrlo bitne igrača za njihovu igru, Kneževića i Koraća, međutim, ovi mladići Zeta je i karakteristična po tome što uvek izmišlja, da kažem, neke nove mlade snage i oni se vrlo brzo uklapaju, očigledno da je i trener sve to postavio na svoje mesto i kao rezultat toga došli su i rezultati. Zbog loših uslova za igru, 4 ekipe umjesto na svojim terenima igrale su u Podgorici, a Petrovac je bio domaćin u Nikšiću. Slažem se da se treba zaštititi igru, ali mislim da su malo hendikepirani neki klubovi. Sad treba naći neku zlatnu sredinu, ne znam, malo je problematično što se to dešava već sad u toku prvenstva, ali
nadam se će i vreme da se poboljša pa će svi igrati na svojim terenima. Ja sam za to da igraju na svojim terenima, jer ipak ne verujem da nekog bilo iz Petrovca u Nikšiću ili na ovim drugim terenima, ni ovde nije bilo publike, a verovatno bi na Cetinju bilo mnogo, mnogo više. Sa odlukama Fudbalskog saveza Crne Gore nijesu zadovoljni svi timovi, ali su zato minulog vikenda sve utakmice po prvi put odigrane na odličnim terenima.